svojim rodicom. I kaže, kad sam bila na polju, ona ugleda Musbaha, sina svog, i kaže, proklet neka je Musbah, proklinje svog sina. Kaže Aisha radijallahu anha, pa kaže, bolam, kako možeš proklinjati Musbaha? Pa znaš da je on učestvovao u bici na Bedru. Kaže Aisha, znaš li ti šta on priča o tebi? Kaže, šta priča? I onda, kaže, ona mene obavijesti o potvori koja se pronijela u Medini. Nema Džibrila čitao mjesec. Vratila se vojska u Medinu, ali više Džibril nije sašao mjesec dana. Ovaj događaj je dokaz poslanstva Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem. Kako? Kažu da je Muhammed alejhi selam ovi dušman islama, da je Muhammed alejhi selam napisao Kur'an. Pa da Muhammed alejhi selam piše Kur'an, odmah bi napisao ajete u kojima opravdava Aisha radijallahu anha. Ali nema objave, nema Kur'ana, nema Džibrila, mjesec dana. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikog od onih koji su pričali o tom događaju nije kaznio, što ukazuje na veliku pravednost. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što se tiče njega kao muža Aishinog, neće da prenosi na društvenu ravan, nego saburi. Teško mu je, težak je to udarac, teške su rane otvorene, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikog nije pozvao na odgovornost zbog toga što su pretvorili Aisha radijallahu anha. Kaže jedan od orientalista, kada god bi posumnjao u vjerovjesništvo Muhammeda, vratio bih se ovoj potvori njegove supruge Aiše i donio bi zaključak, Muhammed je vjerovjesnik. I kazuje Aiša radijallahu anha, kad sam čula od Ummu Musbah šta se o meni u Medini priča, otišla sam do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zatekla ga tužnu. I pitam ga, el te edan li en e'udi la bejti ebi emrobi? Allahu poslaniće, hoćeš li mi dozvoliti da idem kući svoga oca, da tamo bolujem i ležim? Poslanik joj kaže, naam in šite. Kaže, ako hoćeš, dopuštam ti. Dolazim, kaže, svojoj majici i kažem joj, jesi li čula šta pričaju ljudi? A ona kaže, jesam. A šta ti kažeš, majko? A majka joj kaže, kćeri, kad je žena lijepa, kad je muž mnogo voli i kad još ima inoće, onda je moguće da se o njoj nešto priča. Pitam je, a je li zna poslanik sallallahu alejhi ve sellem za to? A ona kaže, zna. A moj babo, da li on zna? Kaže, majko, zna. Kaže, popjela sam se na sprat kući i zatekla babu kako uči Kur'an. Pitam ga, babo, jesi li čuo šta ljudi pričaju o meni? A on kaže, porodica Ebu Bekrova je
bila i u džahilijetu, pa niko nikada ni o kome iz njegove porodice nije tako nešto pričao. A kaže, pa kako je moguće da neko od nas tako nešto uradi sad u islamu? To mogu samo munafici. Objava kasni mjesec dana, hoće Allah dželešanuhu da svak pokaže svoje lice. Hoće da se ljudi sortiraju, da se zna ko je munafik, da se zna ko je čvrst. A Allah dželešanuhu kaže: "La tahsebuhu šerran lekum, bel huve hajrun lekum." Nemojte misliti da je to zlo za vas, u tome je hajr po vas. Ljudi se po pitanju ovog događaja u to doba mogu podijeliti u nekoliko vrsta. Prva vrsta je, su oni koji su šutili. Ni riječ o tome nisu govorili, nisu branili, ali nisu ni poricali, i njih je najviše. Druga skupina su oni koji su strogo osuđivali one koji o tome pričaju, i među njima je bio Ebu Ejub al-Ansari radijallahu anhu, njegova supruga. Kaže li jednog dana Ebu Ejub svoje supruge, kaže: "Ese mi'ti ma yaqulu nas", kaže, jesu čula šta ljudi pričaju? A ona kaže: "Jesam." A on joj kaže: "Da si ti na mjestu Aishino, da li bi ti uradila ono što kažu da je ona uradila?" Kaže: "Nikada." A onda Ebu Ejub kaže: "Tako mi Allah, Aisha je bolja od tebe." A ona njemu onda kaže: "A da si ti na mjestu Safvanovom, da li bi ti uradio ono što ljudi kažu da je on uradio?" Kaže: "Nikada." Kaže: "Tako mi Allah, Safvan je bolji od tebe." Kaže njemu žena. Dakle, ne dolazi u obzir ni posumnjati u Aishu i u Safvana radijallahu anhuma. Treća skupina su bili munafici koji su na svakom koraku širili tu vijest i potvarali Aishu radijallahu anha. Četvrta skupina su mu'mini, među njima je bilo i oni koji su bili u bitci na Bedru, u bitci na Uhudu, stavljava poslanikova, ali slab je iman, i oni su govorili o Aishu radijallahu anha. Među njima je bio Mustah bin Uthate radijallahu anhu, koji je bio siromašni muhađir kojega je izdržavao Aishin babo Ebu Bekr radijallahu anhu. On se brinuo za hranu, za odjeću, on ga izdržavao. Među njima je bio i pjesnik poslanikov sallallahu alaihi wasallam.